Jutro. Bosim nogama razmičeš crvene cvetove. Rukom miluješ mokre latice. Preko polja ka tebi polako umorna i nasmejana dolazi tvoja majka. Seti se njenog lica, mirisa njene kose i zamisli da si ponovo dete u njenom naručju i da je svet ponovo svetao i miran. Seti se detinjstva, leti sa vetrom daleko i visoko i nikad nemoj da zaboraviš.